Rusko tržište nekretnina već decenijama je atraktivno za Ruse, a u našoj državi posjeduju skoro 4 miliona metara kvadratnih zemljišta. U Mansu kažu da je problem to što se pojedini vlasnici kriju iza offshore kompanija. No napominju, ni to nije teško otkriti ukoliko imamo kvalitetne finansijske istrage koje su i preduslov za otkrivanje onih koji peru novac ili se nalaze na listi sankcija koje je Evropska unija uvela Rusiji. Ruski milijarder Oleg Deripaska 2005. postao je vlasnik vrijednog zemljišta na Ratu Platamuni. Za njegovu prodaju bili su zaduženi ministarstvo i nekadašnji fond za reformu sistema odbrane državne zajednice Srbije i Crne Gore. No, ko je stajao iza prodaje strateški važnog dijela Crnogorske obale, zapitao se nedavno premijer Zdravko Krivokapić. Mislim da je već pokrenuta jedna procedura u skladu sa našim zakonima koja preispituje opravdanost upravo takvog takve prodaje zemljišta, tu se ne radi o zakupu, nego direktnoj prodaji jednog od najboljih lokaliteta Crne Gore, Olegu Deripasku. Jako bi bilo zanimljivo vidjeti tu proceduru o kojoj priča o gospodin Krivokapić i jako bi teško bilo sada posle toliko godina pozvati bilo koga na odgovornost zbog prodaje strateški važne imovine, prvo zbog same zastare, prošlo toliko godina, a drugo što bi jako bilo teško utvrditi zapravo individualnu odgovornost za ovaj to što se desilo. Osim Deripaske, Rusi u Crnoj Gori posjeduju skoro 4 miliona metara kvadratnih zemljišta. I to nije problem, znači oni su investitori kao i svi drugi, međutim ono što jeste problem jeste da dominantno ne samo ruski investitori, već i mnogi drugi investitori kupuju nekretnine i zemljište u Crnoj Gori sakrivajući se iza kompanije. I tako smo nerijetko imali slučajeve da lice koje su na međunarodnim potjernicima, lice koje su u matičnim zemljama, znači vršile kriminalne radnje, zapravo Crnu Goru doživljavaju kao ultimativnu destinaciju za pranje novca. I to je problem ukoliko se želi otkriti ko su stvarni vlasnici. Da li Crna Gora ima te kapacitete da zapravo otkrije ko stoji iza većine nekretnina čiji su osnivači, znači offshore kompanije koje imaju veze sa ruskim državljanima, odnosno sa Rusima koji su na spisku ne samo sankcije Europske unije, već i sankcije Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Kanade. Da nemamo kapacitete za finansijske istrage, godinama ukazuje Evropska komisija. I malo je licimeno sada izdvajati, na primjer, Olega Deripasku i njegovo imanje iz kompletnog znači problema i pričati o tome kako eto, sad je Crna Gora spremna da uvede sankcije, a pri tome mi nismo ni blizu informacije šta to zapravo znači, nemamo reagovanje bilo koje državne institucije koje je nadležno za sprovođenje tih sankcija, nemamo objašnjenje da li je napravljena evidencija, odnosno registar lica koja su pod sankcijama i zapravo koji su kapaciteti državnih institucija da te sankcije sprovedu. Bilo kako bilo, institucije se moraju jačati ukoliko želimo da pariramo zapadnim demokratijama, poručuje Milovac.